Kako je nastalo ime Bosna između rijeke, naroda i legendi? Da li ime Bosna dolazi od drevne rijeke, starog naroda ili zaboravljene riječi? Odgovor se ne nalazi samo u knjigama, već i u mitovima, jeziku i tlu koje krije hiljade godina istorije. Rijeka Bosna, izvor imena zemlje. Najraširenija teorija kaže da ime Bosna potiče od istoimene rijeke, čije ime vuče korijen iz indoevropske riječi Bosona, što znači tekuća voda. Rijeka je bila kičma života u regiji i prirodno je da je čitava oblast dobila ime po njoj, baš kao što su i mnogi drugi krajevi Balkana imenovani po rekama. Ilirsko-keltski tragovi u riječi Bosna prema drugoj teoriji, ime Bosna potiče još iz vremena Ilira i Kelta. Neki izvori navode da je postojalo keltsko pleme Bes, koje je živjelo u tim krajevima, te da su njihovi nazivi ostali kao korijen imena. To bi značilo da ime nosi porijeklo od naroda, a ne od geografije, i da Bosna zapravo znači zemlja Besa. Srednjovjekovni izvori i prve pismene potvrde prvi put ime Bosna javlja se u pisanom obliku u 10. vijeku u dijelima vizantijskih i latinskih autora. Konstantin Porfirogenit spominje rijeku Bosona, a već u srednjem vijeku oblik Bosna postaje zvanično ime zemlje. Tako se prirodni pojam pretvara u naziv države, simbola i naroda.